Pozdrav svima, u ovom videu radimo pripremu za prvi pismeni zadatak za prvi razred srednje škole. Prvi zadatak dati su iskazi, dakle prvo treba da proverimo tačnost ovih jednakosti. Za P imamo 1 minus 4 petine, s obzirom da oduzimamo razlomke, moramo da ih svedemo na iste imenioce, pa ću ja 1 da zapišem kao 5 kroz 5. Pa imamo podeljeno, s obzirom da ovdje imamo 10 u imenijocu, onda bi i kod broja 2 trebali da imamo 10 u imenijocu, a s obzirom da se 2 dobije kao 20 podeljeno sa 10, zapisat ćemo ovo kao 20 kroz 10, minus 9 kroz 10. Da je jednako 2 kroz 11. 5 minus 4 je 1, pa imamo 1 petinu podeljeno sa 20 minus 9 je 11, dakle imamo 11 desetina, da je jednako 2 kroz 11. Dakle, prvi prepisujemo, stavljamo puta, drugi okrenemo. I sad mogu da skratim 10 i 5 sa 5, ovdje će ostati 1, gore će ostati 2. I šta mi je to ostalo? Da je 2 kroz 11 jednako 2 kroz 11, što je u stvari tačno. Tako da je prvi iskaz tačan. Idemo sad da proverimo drugi iskaz. Dakle, 3 podeljeno, pa imamo minus 3 petine. 3 mogu da zapišem kao 3 kroz 1 i odmah stavljamo puta, ovo okrećemo, dakle minus 5 kroz 3. Pa sad imamo minus, možemo odmah minus i minus će nam dati plus, s obzirom da je podeljeno, dakle odmah delimo, prvi prepisujemo, a s obzirom da je ovo 2, ja mogu to da zapišem kao 2 kroz 1, pa ćemo pisati puta 1 polovina. I imamo plus, minus 2 podeljeno sa 1, dakle kada delimo sa 1, rezultat ostane isti, tako da je to plus 2. Dakle, ovo treba da bude jednako 2 kroz 5. Skratit ćemo 3 i 3, dakle ostaje mi minus 5 kroz 1 što je samo minus 5, ovdje skratimo 2 i 4, ovdje ostaje 1, gore ostaje 2, pa je to plus 2 petine i imamo plus 2 da je jednako 2 petine. Možemo minus 5 plus 2, to će biti minus 3. Plus 2 petine, da je jednako 2 petine. Dakle, odmah vidimo da ovo nije tačno, s obzirom da ovdje imamo minus 3 plus 2 petine, a ovdje samo 2 petine, tako da stavljamo da je ovo netačno. I imamo R i S. Broj 2022 je deljiv sa 3. Znamo pravilo da je broj deljiv sa 3 onda kada mu je zbir cifara deljiv sa 3, pošto imamo 3 dvojke, to je 3 puta 2, odnosno 6, 6 je deljivo sa 3, tako da je ovo tačno. I S, bilo koje 3 duži, mogu biti stranice trougla. Ovo će biti netačno, jer važi ono pravilo kod stranica trougla da A plus B, dakle, mora da bude veće od C. Tako da je ovo netačno. Idemo na ispitati tačnost iskaza. Dakle, mi za P smo dobili da je tačno, pa tamo gdje vidimo P mi stavljamo tačno, a tamo gdje vidimo Q, za Q smo dobili da je netačno. Jednako, dakle, ovdje sad imamo netačno, R nam je tačno. I imamo, dakle, R je tačno, sledi U. Netačno, pa imamo sledi, P smo dobili da je tačno i S nam je netačno. I sad, dakle, iz onih tablica iz zbirke imamo tačno, sledi, netačno, u tom slučaju je to netačno. Pa imamo I, dakle, prvo rešavamo ove zagrade. Netačno, sledi, tačno, to bi trebalo da je tačno. I imamo tačno, sledi, netačno, dakle to je netačno. Zatvorimo zagradu, sledi i dakle ovo možemo sad, tačno, netačno, to će biti netačno. Netačno i tačno, to je netačno i netačno bit će netačno. Dakle, u prvoj zagradi imamo netačno, sledi, netačno, netačno, sledi, netačno, to je tačno. Dakle, dobili smo da je tačno.
Idemo na drugi zadatak. Ispitati da li je tautologija. Dakle, ovdje treba da sastavimo onu tabelu. Dakle, imamo A, B i C, pa ćemo dakle ovako staviti A, stavljamo B i C. I sad ovdje stavljamo 4 puta tačno, pa 4 puta netačno. Ovdje stavljamo tačno, tačno, netačno, netačno, tačno, tačno, netačno, netačno, a ovdje tačno, netačno, tačno, netačno, tačno, netačno, tačno, netačno. I sad, kod ovog prvog dela imamo A ili B, pa ćemo to ovdje sad zapisati, dakle A ili B, i povlačimo dakle ovu liniju, a onda ćemo imati dakle celu ovu zagradu, A ili B ekvivalent C. Dakle, to će biti ova prva strana, ajmo prvo nju da završimo. Dakle, kada imamo ili, po onim tablicama iz zbirke, jedino je netočno kada imamo dva netočno, u svim ostalim situacijama je tačno. Tako da tačno ili tačno je tačno, tačno ili tačno tačno, tačno ili netačno tačno, tačno ili netačno tačno, netačno ili tačno to će biti tačno, netačno ili tačno tačno i jedino kad imamo netočno i netočno onda je netačno. Sad imamo dakle A ili B, pa ekvivalent C. Dakle, imamo tačno, ekvivalent tačno, u tom slučaju je tačno. Kod ekvivalenta, kada su isti, onda je tačno, kada su različiti, onda je netačno. Tačno i netačno, to biće netačno, tačno, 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 netačno, netačno, tačno, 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 netačno, tačno, to je netačno. Dakle, ovdje su različiti i netačno, netačno, pošto su isti, bit će tačno. I mi smo završili dakle ovu jednu stranu, sad gledamo ovu drugu zagradu, s obzirom da imamo negacije, prvo ćemo njih uraditi, imamo negaciju C, pa imamo negaciju A, a treba će nam i negacija B. Dakle, kod C, dakle, samo obrnemo. Pošto je ovdje tačno, mi pišemo netačno, onda će ići netačno, tačno, netačno, tačno, netačno, tačno, netačno, tačno. Negacija A, dakle, sad će biti 4 puta netačno, pa 4 puta stavimo tačno. I negacija B, dakle, tu smo išli tačno, tačno, bit će sad netačno, netačno, tačno, tačno, netačno, netačno, tačno, tačno. I ajmo sad prva zagrada. Dakle, negacija C ekvivalent negacija A. Samo da vidimo, dakle, to je netačno, netačno. Rekli smo kada su isti da će biti tačno, kada su različiti bit će netačno. Tako da imamo ovdje tačno, netačno, tačno. Sad posmatramo negaciju C ekvivalent, dakle, sad ovu drugu zagradu, negacija B. Netačno, netačno, to je tačno. Tačno, netačno, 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 tačno, netačno, tačno, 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 netačno, netačno, tačno, tačno, netačno, to je netačno, netačno, tačno, to je netačno i tačno, tačno, to je tačno. Sad kad smo završili, dakle, ova dva, sad idemo sve zajedno, odnosno celu ovu zagradu i, ajde, to ću da obeležim sa D, pa ću samo ovako staviti da ne bi pisali sve ovo. I dakle, šta tu tražimo? Dakle, ova posljednja dva koje smo, posljednje dve kolone koje smo dobili, sad radimo ovo i. Kod i jedino je tačno kada su oba tačna, u svim drugim slučajevima je netačno. Dakle, ovdje će biti tačno, netačno, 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 netačno i dva tačna daju tačno. I sad tražimo ekvivalent, dakle, to je ova kolona ovdje i ova posljednja koju smo dobili. I to ćemo obeležiti sa F finish, dakle, to će nam biti završna kolona. Tačno, ekvivalent, tačno je tačno, netačno, netačno, to je tačno. Tačno, netačno, to će biti netačno, netačno, netačno je tačno, tačno, netačno, to je netačno, netačno, netačno je tačno, netačno, netačno je tačno i tačno, tačno je tačno.
Dakle, ovo nije tautologija jer nismo dobili samo te, nego imamo i nete. Tako da, ovo nije tautologija. Idemo na treći zadatak. Treći zadatak se u stvari svodi na ovaj drugi zadatak. Dakle, treba da dokažemo skupovnu jednakost i mi to radimo uz pomoć iskaza. Dakle, imamo A različito od B, pa imamo krstić C. Dakle, Dekartov proizvod, kod njega znamo da uzimamo elemente iz jednog i iz drugog skupa. A razlika B znači da su elementi skupa A, ali nisu elementi skupa B. Dakle, ako ovo obeležim sa ovo B, ovo malo C, dakle imamo ovde da je to, dakle, elementi skupa A i s obzirom da imamo B, dakle nećemo staviti i B, nego ćemo staviti negaciju B, jer to su elementi skupa A, ali nisu elementi skupa B, zato stavljamo, dakle, ne B, stavljamo ispred negaciju. Dakle, ovde stavljamo i, jer smo rekli da su to elementi iz jednog i iz drugog skupa i samo stavimo i C. A krstić C, dakle, to će biti A i C. I s obzirom da ovde imamo razliku, dakle, to znači da su elementi ovog skupa, ali nisu ovog drugog, tako da stavljamo i, pa negacija, otvorimo zagradu, dakle, ovde imamo B i C. I sad za ovaj iskaz koji smo dobili, umjesto jednako mi stavljamo ekvivalent, dakle, pravimo tabelu kao i malo pre. Dakle, imamo A, imamo B i imamo C. Dakle, uvek krećemo tačno, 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 netačno, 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 tačno, tačno, netačno, netačno, tačno, tačno, netačno, netačno, tačno, netačno, tačno, netačno, tačno, netačno, tačno, netačno. I imamo negaciju B, pa ću odmah to ovde. Dakle, to će biti netačno, netačno, tačno, tačno, netačno, netačno, tačno, tačno. I šta sad imamo? A i negacija B. Tačno i netačno. Dakle, A i negacija B, ovako zapišemo. Tačno i netačno, netačno, tačno i netačno, netačno, tačno i tačno, tačno, tačno i tačno, tačno, netačno i netačno, netačno, netačno i netačno, netačno, netačno i tačno, netačno i netačno i tačno, netačno. Dakle, ovdje imamo sve netačno, osim kada su oba tačna. Dakle, to smo uradili i sad možemo sve ovo. Dakle, imamo u zagradi A i negacija B, pa i C. Dakle, to je ova posljednja kolona koju smo dobili, i C. Dakle, imamo tačno i netačno. To će biti netačno, netačno i netačno, to će biti netačno, tačno i tačno, tačno, netačno i tačno, netačno, tačno i netačno, netačno, netačno i netačno, netačno, tačno i netačno, netačno i netačno i netačno, to je netačno. Dakle, završili smo ovaj prvi jednu stranu, sad idemo na drugu. Dakle, posebno ove zagrade imamo A i C. Pa ćemo imati B i C, dakle ovo ovde. A onda ćemo raditi negaciju B i C. Znači, prvo da dobijemo B i C, pa ćemo samo uraditi negaciju toga. Dakle, šta imamo? A i C, to je tačno i tačno, bit će tačno, tačno i netačno, netačno, tačno i tačno, tačno, tačno i netačno, netačno. Sad imamo netačno i netačno, netačno, netačno i netačno, netačno, netačno i tačno, netačno i netačno i netačno, netačno. Dakle, to smo uradili. Sad radimo B i C. Dakle, tačno i tačno, tačno, tačno i netačno, netačno, netačno i tačno, netačno, netačno i netačno, netačno, tačno i tačno, tačno, tačno i netačno, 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 tačno, netačno i netačno, netačno, to je netačno. Negacija ovoga je, dakle, samo obrnuto. Tamo gde vidimo netačno, mi stavljamo tačno i obrnuto. I sad radimo celu ovu drugu stranu. Dakle, imamo A i C i negacija B i C. Povučemo. I dakle, to će biti
ova kolona ovde i ova kolona ovde. Tačno, netačno, to je netačno, netačno, tačno, netačno, tačno, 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 netačno, tačno, to je netačno, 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 tačno, netačno, netačno, tačno, netačno i ovde imamo netačno. I sada kad smo završili radimo ekvivalent, dakle sve zajedno i to su kolone, dakle prva kolona nam je ova, a druga će biti ova. Netačno, netačno, dakle kod ekvivalenta ukoliko su isti onda je tačno, ukoliko su različiti onda je netačno. Netačno, netačno, bit će tačno, netačno, netačno, tačno, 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 netačno, netačno, tačno, netačno, netačno, tačno, netačno, netačno, tačno, netačno, netačno, tačno i netačno, netačno, to je tačno. Dakle, imamo sve te, tako da smo dokazali da je, dakle, ova skupovna jednakost tačna. Idemo na četvrti zadatak. Dakle, sad imamo skupove, dati su skupovi A, B, C i D, dakle, opisno su dati, mi treba da prvo ispišemo njihove elemente. Skup A, dakle, x je element z, znači x je celi broj i x je manje ili jednako 4. Dakle, manje ili jednako 4, s obzirom da imamo x na kvadrat, to će biti 1 i 2, a s obzirom da možemo i negativne, to će biti, dakle, imamo najmanjeg, minus 2, pa minus 1, pa 0, pa 1, pa 2. Dakle, to su ti elementi, pošto imamo i jednako, onda može i 2. Skup B, dakle sad imamo prirodne brojeve, x element n, nalaze se između 5 i 17 i ovo znači da je taj broj deljiv sa brojem 3, dakle sadržilac broja 3. Prvi broj veći od 5 koji je deljiv sa 3 je 6, pa ćemo imati za 3 veći 9, pa za 3 veći 12, pa za 3 veći 15, sledeći bi bio 18, ali to je veći od 17, tako da jedino ulaze 6, 9, 12 i 15. Skup C, dakle ovdje imamo da je to celi broj, dakle apsolutna vrednost tog broja između 2 i 5. S obzirom da se između 2 i 5 nalaze dakle, brojevi 3 i 4, moći će da bude i minus 3, minus 4, dakle 3 i 4. I sad imamo prost broj. Dakle, za proste brojeve, dakle, znamo da su to brojevi koji su veći od jedinice, a koji su deljivi samo sa samim sobom i sa jedinicom. Dakle, s obzirom da imamo da x manje od 8, prvi će biti broj 2, zatim 3, 4 ne, zato što je on deljiv osim sa jedinice i sa dvojkom, onda ide petica i šestica ne može, može sedmica i to je to. Dakle, to su 2, 3, 5 i 7. Sad treba da odredimo date skupove. Dakle, A unija B, to su svi elementi iz skupa A i skupa B. Dakle, ajmo redom, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 6, 9, 12 i 15. Pa razlika od C unija D, dakle imat ćemo minus 4, minus 3, pa ćemo imati 2, 3, 4, 5 i 7. Po čemu se ovaj prvi skup razlikuje od ovaj drugi, pošto tražimo razliku, dakle šta ćemo tu imati? Dakle, ovdje imamo minus 2, imamo minus 1, imamo 0, imamo jedinicu, dvojku imamo i u jednom i u drugom. Onda imamo šesticu, devetku, dvanesticu i petnesticu. Dakle, jedini zajednički element im je u stvari 2, tako da jedino dvojku ne zapisujemo iz ovog prvog skupa. Sad imamo A različit od B. Po čemu se to A razlikuje od B? Dakle, posmatramo elemente. A ima minus 2, ima minus 1, ima 0, 1, 2. Dakle, po svemu se razlikuje. Znači, to je bukvalno skupa. Jer nemaju ni jedan zajednički element. Pa unija.
C različito od D, po čemu se C razlikuje od D? Vidimo da ima minus 3, minus 4 i ima 4. Zajednički element im je trojka, tako da trojku ne zapisujemo. I ovo će dalje biti jednako, sad samo nabrojimo sve ove elemente. Minus 2, minus 1, 0, 1, 2 i 4. I to će biti naš rezultat. Dekartov proizvod, dakle A krstić B. Ovdje ćemo imati dosta da pišemo. Dakle, otvorimo vitičastu zagradu i dakle imamo kod A minus 2 i pridružujemo prvi element skupa B, a to je 6. Pa onda imamo minus 2, 9, pa imamo minus 2, 12, pa imamo minus 2, 15. Pa idemo dalje, sad idemo sa minus 1, dakle minus 1, 6, minus 1, 9, minus 1, 12 i minus 1, 15. Prebacujemo se na sljedeći element, to je 0, dakle 0, 6, 0, 9, 0, 12, 0, 15. Sad idemo sa jedinicom, 1, 6, 1, 9, 1, 12 i 1, 15. I na kraju sa dvojkom, 2, 6, 2, 9, 2, 12 i 2, 15. I to je kraj. Dakle, samo pridružujemo elemente iz jednog i iz drugog skupa. Sad imamo partitativni skup D, treba da pronađemo sve podskupove skupa D. Dakle, prvo krenimo sa praznim skupom, zatim sa jednocifrenim, dakle 2, pa samo 3 može, pa može samo 5, pa može samo 7. Sad idemo na dvocifrene, dakle krenemo prvo sa 2, pa ćemo imati 2, 3, pa ćemo imati 2, 5, pa ćemo imati 2, 7. Dobro, sad možemo sa trojkom. Imat ćemo 3, 5, imat ćemo 3, 7. Sad se prebacujemo na peticu, dakle imat ćemo 5, 7 i to je to. Svi ostali su dvocifreni zapisani jer imamo i 5, 2, 5, 3. To je isto kao 2, 5, 3, 5, tako da to ne ponavljamo. Dakle, to su svi dvocifreni. Sad idemo na trocifren. Dakle, imat ćemo, ajmo da krenemo, 2, 3, 5. Pa ćemo imati 2, 3, 7. Pa ćemo imati 2, 5, 7. Dakle, to je sa dvojkom. Dakle, sa dvojkom smo sve kombinacije uradili. Sad idemo na trojku. Dakle, imat ćemo 3, 5, 7 i to će biti to u stvari. I sad imamo samo ovaj skup, dakle sa 4 elemenata i ovim smo dakle ispisali sve moguće kombinacije. Idemo na peti zadatak. Date su funkcije f od x je jednako 2x minus 1 i g od x je jednako x plus 1 kroz 2. Treba da odredimo prvo inverznu funkciju f minus prvi od x. Dakle, uzimamo umjesto f od x, stavljamo y je jednako 2x minus 1. I onda šta radimo? Dakle, odavde ćemo imati da je 2x jednako, ja ću 1 da prebacim na ovu drugu stranu, pa je to y plus 1, a samo x će biti y plus 1 pa kroz 2. Što znači da će f na minus prvi od x biti jednako, samo zamenimo, umjesto y stavimo
x, dakle x plus 1 pa kroz 2. Dakle, pronašli smo ovo prvo što se od nas traži. Sad tražimo, dakle, g na minus prvi od x. Umjesto g od x mi stavljamo y je jednako, pa imamo x plus 1 kroz 2. S obzirom da vidimo da smo mi u stvari to dobili za inverznu funkciju f od x, dakle vidimo da mi sad kad tražimo inverznu funkciju g od x, mi treba u stvari da dobijemo f od x. Dakle, ovdje sve pomnožimo sa 2, pa će to biti 2y je jednako x plus 1, a samo x će biti, dakle, 2y, 1 prebacujemo, pa će biti minus 1, što znači da je, dakle, ovo je g od x, dakle, na minus prvi jednako, umjesto y zapisujemo x, dakle, 2x minus 1. Dakle, rekla sam vam da ćete dobiti u stvari isto kao f od x, jer vidimo da su te dve funkcije inverzne. Sad tražimo f kružić g. Dakle, to je u stvari f od g od x. Odnosno, to će biti f od g od x mi je x plus 1 kroz 2. I sad ćemo ovo zamijeniti u f od x. Dakle, s obzirom da su ove dve funkcije inverzne, mi treba da dobijemo da je to jednako x. Imaćemo, dakle, menjamo, dakle, u funkciji f od x, pa imamo 2 puta, umjesto x mi pišemo ovo x plus 1 kroz 2, pa minus 1, 2 i 2 se skrati i ostaje mi x plus 1 minus 1, što je jednako x, jer plus 1 minus 1 daje 0. I treba da odredimo g kružić f na minus prvi, dakle, to je g od f od na minus prvi od x, odnosno to će biti g od, dakle, f na minus prvi od x je, dakle, isto što i gx, x plus 1 pa kroz 2, i sad menjamo u g od x, pa imamo umjesto x-a x plus 1 kroz 2, pa plus 1 pa kroz 2. Ovdje 1 kroz 1 proširimo sa 2, tako da ćemo imati x plus 1 kroz 2 plus 2 kroz 2, pa sve to kroz 2, što je dalje jednako. Dakle, gore imamo dvojku, x plus 1 plus 2 pod jednu razlomačku crtu, pa kroz 2, ovo je 2 kroz 1, unutrašnji sa unutrašnjim, spoljašnji sa spoljašnjim, tako da ćemo imati x plus 3 kroz 2 puta 2 je 4. I ovo je naš konačni rezultat. To je sve za ovaj video. Pozdrav!